Preduzeće Putevi Ivanjica nastavlja radove u ulici Milinka Kušića. Radi se na rekonstrukciji platoa Zeleni venac, gde će biti urađene zelene površine. Radovi će biti završeni do Nušićijade. Vrednost ovih radova je oko milion dinara, investira ih Direkcija za izgradnju Ivanjica i opština Ivanjica. Izjavio je za našu televiziju tehnički direktor Milan Rakić. Ovo je neki nastavak koji smo najavili kad smo radili objekat ulaz u Ivanjicu. Ovo je sad rekonstrukcija, da kažem, ovog trga, odnosno parka, gde se planira postavljanje biste Branislava Nušića. Pravljen zelene površine gde će biti jedna, da kažem, parkić, klupe, česme, ta bista, nekog zelenila, znači da se uredi ovaj prostor ovde. Neke materijale, ne neke, nego smo, da kažem, ovih dana u obilasku i traženju odgovarajućih materijala i ovo bi trebalo da bude gotovo, znači do Nušićijade. S tim što ćemo oko biste videti da li će biti baš do Nušićijade ili malo kasnije, ali svakako u nekom narednom periodu će biti završen ovaj objekat. Sledeće što će se možda raditi, to će biti, znači, ovaj spoj dokle smo došli do semafora, dokle faktički do ovog ovde dela, ulice Miće Matovića i Milinka Kušića, pa da kažem negde sledi nastavak radova, to će Direkcija raspisivati, o to potom javnu nabavku, znači do pešačke zone, sređivanje celog ovog poteza, da se to dođe u jednu celinu. Kolika je vrednost trenutnih radova? Nije velika, investitori su, da kažem, Direkcija za izgradnju Ivanjice i opština Ivanjica, koja, da kažem, mobilijar, odnosno bistu i ostalo, radove na trotoarima i, da kažem, ovom uređenju, ivičnjacima i ostalom, izvode Puteve Ivanjica, to finansira Direkcija za izgradnju Ivanjice i negde oko milion do milion i po, zavisnosti koliko bude statua, što se kaže, će iznositi vrednost rada.